Znači, Terakom je pravni slijednik u biti tvrtke Voljatel, koja je bila u vlasništvu slovenske firme Tuš Telekoma. I nakon vlasničkih pretumbacija, znači desio se management buyout, otkupila ga je tadašnja uprava zajedno sa tvrtkom IT1 i nastavili smo poslovati kao Voljatel. Prvenstveno smo u to vrijeme radili veleprodaju, znači radili smo usluge za druge telekome. Između ostalog, jedan od najvećih klijenata nam je bio Benet, za koje smo pružali uslugu telefonije za njihove rezidencijalne korisnike. Nešto prije prodaje Beneta VIP-u, oni su od nas otkupili, znači, kompletan telefonski sustav, a Terakom je radio akvizicije manjih kablovskih operatora i spajanjem svih tih operatora nastao je de facto Terakom u današnjem smislu riječi. Znači, mi smo isto imali promjena vlasničkih. Prije dvije godine, znači, IT1 je postao većinski vlasnik u Terakomu i ja sam postao direktor u to vrijeme i preuzeo operativno upravljanje Terakoma i nakon toga smo napravili vrlo ambiciozan plan s kojim smo htjeli od Terakoma napraviti mali, ambiciozni, agilni telekom. Znači, naglasak je bio na rezidencijalne korisnike, još uvijek je, proširivanje usluge za rezidencijalne korisnike, dizanje kompletne infrastrukture da može podržati brzine interneta od 100 megabita. I znači, proširili smo ponudu sa telefonskim paketima, besplatnim minutama, televizijskim paketom, tako da imamo jedan vrlo zaokruženi, lijepi paket koji korisnici jako dobro primaju. Pa, financijski rezultati su fantastični. Znači, rasli smo sa 17 milijuna kuna, odnosno 16 i nešto, na 50,5 milijuna kuna u prihodima. I također ono što je puno bitnije, EBITDA nam je rasla nekakvih 6 milijuna, 60%, odnosno sa milijon i nešto na milijon i 900. Znači, Terakom posjeduje vlastitu optičku infrastrukturu na području grada Zagreba i Kutine. I tu imamo naše optik pakete. Znači, brzine su do 100 megabita u Zagrebu, trenutno do 20 megabita u Kutini, što kad pričamo o internetu, s time da planiramo kroz sljedećih mjesec, dva i u Kutini, znači, dići brzinu na 100 megabita. I to su znači naši optik paketi. Optik paketi su znači paketi na vlastitoj infrastrukturi. A kad pričamo o ostatku Hrvatske, onda tu imamo ADSL pakete koje nudimo, znači, ajmo reći, u suradnji veleprodajno sa HT-om, gdje mi od HT-a zakupljamo bakrenu paricu i na toj bakrenoj parici onda nudimo usluge opet interneta, televizije i telefonije.